Kontroverzni biznismeni i influenceri braća Andrew i Tristan Tate mjesecima su glavna tema društvenih mreža. Nakon što su se naglo obogatili i svojim kontroverznim izjavama pobrali podijeljena mišljenja širom svijeta, šokantno su uhapšeni u Rumuniji. Optuženi su da su osnovali kriminalnu grupu koja je seksualno iskorištavala 6 žena. Jučer su dovedeni na dodatno ispitivanje, a pri izlasku iz zgrade negirali su sve optužbe. Uz braću Tate dvije djevojke su uhapšene krajem decembra i određen im je pritvor u trajanju od 30 dana tokom istrage. Andrew Tate i njegov brat Tristan optužili su rumunske vlasti da su uhapšeni samo kako bi im ukrali novac i imovinu. Oni su sinoć dovedeni na dodatno ispitivanje u sklopu istrage i optužbi za seksualno zlostavljanje i iskorištavanje. Isti dan su im pretraženi svi elektronski uređaji, a po izlasku iz zgrade Tristan je tvrdio kako protiv njih nema nikakvih dokaza. Koje dokaze imaju? Nemaju ništa. O tome bi se trebalo pisati. Pratite ovu priču. Policija je lažirala dokaze. Nema dokaza. Andrew nije prestajao vikati da se nalaze unutar Matrixa iz kojeg ne mogu izaći, jer sistem želi srušiti njih i njihovu imovinu. Matrix mi pokušava podmetnuti, ali Bog zna istinu. U mom dosijelu nema dokaza jer nisam uradio ništa loše. Svi znaju da sam nevin. Andrew se ove sedmice svojim fanovima javio preko YouTube kanala, poručio im je da će im davati svakodnevne lekcije iz nepravednog zatvora, te je napisao da ga sistem pokušava slomiti. Tvrdi da je bio smješten u ćeliju bez svjetla, te da je u njoj bilo žohara koji su mu bili jedini prijatelji noću. Da, pitao sam Andrewa i on je rekao da te izjave pripadaju njemu. Istina je, bubice su njegovi prijatelji noću, ali i bubice kao prislušni uređaj. Napisao je da ima poštovanja prema čuvarima koji prema njegovim riječima samo žele prehraniti svoje porodice. Novinare je zanimalo kako to da su braća uslijed ovakvog slučaja pritvora izuzetno dobro raspoložena. Tačno tako. Šta više da kažem, sigurni su u svoju odbranu u dokaze koji im idu u prilog. Dali su detaljnu izjavu, sarađivali i vjerujemo da se odbrana formira. Protekli vikend su rumunske vlasti objavile da su u sklopu istrage o navodnoj trgovini ljudima zaplijenile 4 miliona eura u stvarima i gotovini, među kojima su luksuzna vozila i skupocjeni satovi te gotovina u različitim valutama. Optuženi za seksualno zlostavljanje, braća tvrde da nikada nisu povrijedili niti jednu ženu, a u njihovu slobodu sigurni su i advokati. Uvjereni smo da prikupljeni dokazi idu u korist naših klijenata, kategorički ne protiv njih. Prema navodima tužilaca, mreža za trgovinu ljudima koju su osnovali osumnjičeni radila je od 2019. godine i angažovala nekoliko žrtava, uključujući maloljetnice, u svrhu seksualne eksploatacije. Zbog ranijih izjava Andrewa Tatea zabranjen mu je i pristup svim većim društvenim medijima. Treba napomenuti da je njegov Twitter profil ponovo aktiviran u novembru nakon što je platformu kupio Elon Musk.